pozivaju na kufr, širk, nikada se vrate na Kur'an i na hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo dalje po ovome dnevniku kad je sunce zalazilo. Znači po ovoj knjizi jednog uticajnog ihvandžije, gdje kaže ovdje u ovome poglavlja se borba pojačala. Ovaj Hasan el-Hudejbi potpisuje se kao duhovni vođa muslimanske braće. Oni su sami rekli da su oni jeli sufije. Znači oni imaju toga nekog duhovnog vođu, oni imaju te vođe. To su znači neki šejtanski sufijski tarikati, ima vođa, duhovni vođa, kažemo, ihvanđijske braće. Možda imaju nekoga emira za džihad, imaju za, jeli, za duha i tako dalje. Kaže ovdje, još znaju koji je kafir, koji je šejtan ovaj Nasr. Opet ga naziva gospodine predsjedniče, kaže, ova što mu piše, znači glavni ihvanđija Hasan el-Hudejbi, kaže, još uvijek vas pozdravljam islamskim pozdravom, a vi meni odgovarate psovkama i raznim optužbama. On njemu naziva Allahu mir i selam na njega blagoslov, a on njega psuje, govori mu ovako onako, kaže, i raznim psovkama, kaže, govoreći o nekim stvarima koje ne postoje, skrivate istinu. Ponavljate svoje riječi, a zatim izražavate isprike za to, to nije iz islamskog ahlaka i morala. Oni su stvarni ihvanđije zaluđeni tim moralom, ahlakom, ne islamskim, nego ihvanđijskim. On ga psuje, kafir, sa Titom hoda, Egipat odvodi u džehennem na stramputicu, u zabludu, narod mu se pokorava, narod ga obožava, vide da je tagut i on ga još uvijek pozdravlja islamskim. Znamo zašto, zato što hoće položaj, hoće da bude, da se pita, hoće da bude blizu Nasra, hoće i on da vlada. Ihvanđija hoće da on bude glavni, oni nikad neće, oni se lažu, oni se pretvaraju da pozivaju šarijat. Oni ga nikad nisu uspostavili, oni ne žive po šarijatu svoje kući. Ihvanđijama su žene otkrivene, ihvanđije ne dolaze na sabah i na jaciju, vrlo rijetko klanjaju džami. Ihvanđija klanja taj kasni sabah, tamo neđe 4-5 sati posle kad izađe sunce. Ihvanđije su prevaranti, ljudi koji ne mogu slušaju muziku, to su ljudi koji jeli, ne mogu, nego moraju da se brju, ljudi koji nogavice do poda im se vrte, ljudi koji se sa balijama druže, ljudi koji idu u demokratiju, ljudi koji glasaju, imaju razne te sotonske ibadete, to su ljudi koji ne znaju da Kur'an čitaju, ihvanđeni ti hoće da nauče, zalođeni su idejom, svaki od njih misli da će biti vođa, da će voditi neki džemat, zalođeni su tim vodstvom, ko će se staviti po zastavu takve budaletine toga ludova. Kaže ovdje, narodu, on vam neće vjerovati dok ne bude u mogućnosti da vidi i da se upita, gdje je to što ste nam dali? Ovaj laže, narod su je budala, narod je stoka. Ovaj narod je kafirski, većinom je narod nevjernički. Ovo što se pripisuje islami muslimanima, to je sve laž. Nisu muslimani oni koji ne klanjaju, koji ne poste, koji ne davaju zekat, kao što smo vidjeli, oni koji mrze islam muslimani, oni koji hoće da promijene šarijat. Oni koji hoće neki liberalizam, koji hoće demokratiju, to su sve mušici kafiri. Onda ovi sekte, oni pripadnici sekti, to su isto kafiri, kao što znamo iz Kur'ana, jel? Da kaže Allah subhanahu wa ta'ala Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da on nema ništa s njima, tim što se podijeli u vjere u razne partije, u razne jeli, pokrete. To su znači nastale razne vjere, pa su to ti nevjernici. I ovdje kaže gdje je to što ste nam dali, kao narod će se pobuniti. Narod se neće nikada pobuniti, narod je budala, narod su glupaci. To je isto oko stoka. To su ljudi koji ne vjeruju, ne znaju da vjeruju i neće da nauče da vjeruju i onda oni se neće nikada promijeniti što se tiče naroda. Nema veze, to državni udar uradi učeni šaka ljudi, oni vladaju narodom. Narod niko ne pita i narod je ko stoka. S njim je lako upravljati sa silom. Kaže ovdje, tako isto Balije, vidjeli smo kad je došao Tito, kad je naredio, skida hijab, skida nika, bri bradu, radi ovako, saš ići Tito u vojsku, saš je skrmeti, no ono, Balije su to prihvatili, hođusije, međusije su to prihvatili. Već smo govorili kako oni preželjavaju činjeći kufar i širk. Oni su vazda na pobjedničkoj strani, zato što su vazda kafiri. Na dunjaluku, a negine im garantovani me džehennem. Tako rade hođusije međusije. Kaže ovdje, koliko god vi govorili da je vaša vlada demokratska, narod vam neće vjerovati ili lišen slobode i slobode govora. Ovaj ihvanđija sam govori da je kafir, sam tvrdi da je kafir već 50. godina. Kaže, koliko god vi govorili da je vaša vlada demokratska, narod vam neće vjerovati. On sam kaže, narod je demokratski, narod hoće demokratiju, a neće islam. Jer da je rekao, narod vam ne vjeruje, vi ste kafiri, vi izdajete muslimane, prodali ste zemlju, date baze kafirima, sklopili ste ugovor sa čifutima i tako dalje, me napadaju, izdali ste vjeru, trpate u lemu i muđajte u zatvor, mučite i tamo silujete njih i njihove porodice,
Ne, ovaj krmeći Hasan el-Hudejbi, ova sotonska ihvanđija, on kaže, nije to, kaže, znači, gdje je to što ste nam dali? Koliko god vi govorili da je vaša vlada demokratska, to jeste Naser, Tito, vjerojatno poziva u demokratiju ko što je Tito radio. On isto Tito kaže da on poziva u demokratiju, da će on dati demokratiju onome ko hoće ono što on hoće. A onaj ko neće ono što on hoće, on njemu neće dati demokratiju. A demokratija je paganski sistem. I da ti dobiješ demokratiju, ti si demokrata kafir. Obožavaš demona. Kakve veze ima demokratija sa tevhidom? Ima veze da je tevhid vjerovanje u Allaha, a demokratija vjerovanje u demona. To je razlika. Kaže, narod vam neće povjerovati jer je lišna sloboda i sloboda je govora. Narod mu vjeruje jer mu da pare. Narod je pogan. Narod je većinom paganski narod u svakoj zemlji. I većina je nevjernička. I kao što kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, od 1000 ljudi 999 u džehennem. Prema tome ne može biti toliko vjernika, toliko muslimana, makar i tvrdili za sebe. Pripadaju sektama, pripadaju ovako ovim paganskim organizacijama ko što je demokratija. I kaže, narod im neće vjerovati, a narod mu vjerovao, nije napravio bunu protiv njega. Bio im vladar dok nije crkao Naser. I onda kaže, jer je lišen slobode i sloboda je govora. Narod hoće pare da zadovolji strast. Hoće vlast koji hvanđije. Hvanđijama je strast. Jeli, povode se za strast, a to je vlast. Hoće hvanđija da vlada, da on se određe, da se on pita, da ga vode tamo na sastanke, da on lupa šakom od to, da vadi svoje papire. I kaže, narod mu neće vjerovati, a narod mu vjerovao. Obožavao li ovoga sotonu Nasera? Kaže, zato što je lišen slobode i slobode govora. Umjesto da mu ne vjeruju zato što je lišen tauhida, zabranje im ibadet, naređuje im da obožavaju demona, Nasarjovi, on kaže radi slobode. Kakvu slobodu? Nikad nisu imali slobodu. Gdje je bila sloboda? U koliko zemalja danas ima slobode? U koliko je zemalja muslima sloboda? Gdje to ima sloboda? Gdje to ima šerijatska država? Ali ihvanđije su uvijek uz vladu, uvijek daje položaj, samo daje vlast. Oni su uzeli vlast za svoju strast. Dalje kaže, govorit ćemo istinu bez laži i izmišljotina, ne optužujući nikoga bez dokaza i nećemo vam uzvraćati vaše mišljenje o nama i ono što vaši ministri pišu o nama. Vidi, tvrde da su ministri kafiri, da pišu o njima, da ih proglasuju teroristima, da ih trpaju za zatvor, sva što rade, oni kaže, mi nećemo govoriti nego istinu, nećemo govoriti nego istinu i nećemo, znači, govoriti izmišljotine. Pa istina je da kaže da su kafiri, da ih protekfiriš. Istina je da kažeš da je demokratija, nije islam. Da je to paganski sistem. Da je islam se bazira na Kur'anu i na sunetu. A koji demokrata bazira to? Koji demokrata živi po Kur'anu i sunetu? Da je on musliman, dovoljno bi bio Kur'an i sunet. Ne, on hoće demokratiju, on hoće neku drugu vjeru. I zato je mušrik kafir. Dalje kaže ovaj Hasan el-Hudejbi, duhovni vođa muslimanske braće, takozvane, u svome pismu ovome Naseru, i kaže, vi bez sumnje znate da muslimanska braća imaju čvrsto vjerovanje koje nije lako uništiti. To su ljudi najgoreg, najslabijeg vjerovanja. Oni ne smiju ništa da urade. Fisebillah, ihvanđije. Šta su to uradili ihvanđije? Gdje su to ihvanđije uradili? Oni se pripisuju neke muđahide, neke šehide pripisuju sebi. Kao, znao ga ovaj jedan ihvanđija, došao s njim u džamiju, klanio i odmah kaže, to je naš brat. Ali to sve do jednog momenta. Kad im zatreba, onda normalno proglasaju te ljude teroristima. Jeli? Ihvanđije su takvi poznati u zlu. Kad je snaga na njihovoj strani, kad imaju neku privremenu vlast ili moć na nekom mjestu, onda su to šehidi, onda su to braća. Kad dođe kafir, zaprijeti im, oni pređu na tagutsku stranu, na stranu demokrata, ostave islam, muslimane, jeli, teuhid, iman. Kad izađu iz imana, odu u demokratiju, onda oni te ljude odreknu i se proglase ih nevjernicima i tako dalje, kao što vidimo po divljem zapadu. Imaju te lokale, idu s kafirima, imaju te škole ihvanđijske i čim se jeli ispadne problem sa nekim bratom, sa nekom sestrom i državom i sa vlasti, odmah se on odreknu, daju otkaz, odmah kaže, mi brišemo, peremo ruke, on nije od nas, mi nismo od njih. Takva je poznata kafirska organizacija, takozvana aktivna islamska omladina, tako oni što prešli su na stranu kafira, taguta, ima već 10 godina. Samo to nismo mi prepoznali odmah. Nismo mi to znali, imali smo suviše dobro mišljenje o njima. Na osnovu njihovi stari dersovi kasete, inače su oni postali kafirčni, već ima 10 godina, oni šuju sa murtadima, prešli su na stranu Allahovih neprijatelja.